toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. Toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. A u časovima nevolje jedino poznata lica donose mir. Lica koje uvijek donesu spas u pravi čas. Zgrabi sreću 4 puta veću, 500 dinara odmah i do čak 300% bonusa. Sunce ti, kakav nalog! Četvrtfinale i na polufinale, ko će i medalje. Da, da. Mi smo tako gledali i na prethodnom evropskom, pa nam se desila Italija koju smo mogli i trebali da dobijemo, ali i oni momci igraju košarku. Sportski pozdrav iz Rume. Tebe uz. Toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. A u časovima nevolje jedino poznata lica donose mir. Lica koje uvijek donesu spas u pravi čas. Zgrabi sreću 4 puta veću, 500 dinara odmah i do čak 300% bonusa. Sunce ti, kakav nalog! Četvrtfinale i na polufinale, ko će i medalje. Da, da. Mi smo tako gledali i na prethodnom evropskom, pa nam se desila Italija koju smo mogli i trebali da dobijemo, ali i oni momci igraju košarku. We'll be right back.
Toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. A u časovima nevolje jedino poznata lica donose mir. Lica koje uvijek donesu spas u pravi čas. Zgrabi sreću 4 puta veću, 500 dinara odmah i do čak 300% bonusa. Sunce ti, kakav nalog! Uključio sam. Poštovani prijatelji, sportski pozdrav iz Borkovačke doline. Dakle, sad u Borkovačkoj dolini u Rumi. Evo nas pred sam početak derbi meča 8. kola Srpske lige Vojvodina. Duel dve prvoplasirane ekipe, prvoplasiranog Slovena iz Rume i drugoplasiranog Dinama iz Pančeva. Oba tima nakon 7 odigranih utakmica imaju 15 osvojenih bodova, identičan skor, 5 pobjeda bez nerešenih i 2 poraza. Lepo vreme, sunčan dan, idealno vreme za igru što se tiče kraja septembra, dakle posljednjeg septembarskog dana 2023. godine. Naravno, predstavit ćemo i aktora ovog duela, domaćini u tradicionalnoj crvenoj opremi, gosti u tradicionalnoj plavoj. Za Dinamo će nastupati sledeći igrač. Na golu broj 12 Luka Tasić, 3 Ilija Klještan, 5 Aleksa Nikolić, 6 Matija Košanin, 9 Pavel Čižek, 13 Vukašin Marković koji je kapiten tima, 14 Nemanja Lakić Pešić, najzvučniji ime u ovom imenu u ovom sastavu Dinama, 15 David Delić, 17 Sergej Đošić, 18 Jan Jonaš i broj 20 Vanja Đošić. Trener ekipe je Dejan Paunković. Sa druge strane, ekipa Slovena u sastavu. Na golu broj 1 Matija Šegavac, 2 Danilo Simić, 3 Nikola Radovanović, 6 Lazar Lukešević, 9 Brana Ilić, prva zvezda tima i najzvučinije ime, ujedno i kapiten tima, 13 Nenad Stojsavljević, 15 Aleksandar Radišić, 18 Milivoje Marinković, 20 Dragan Perošević, 21 je Aleksa Kuljanin i 22 Aleksandar Ignjić. Trener ekipe je Zoran Vasiljević. Glavni trener meča je Dragan Arsić iz Novog Sada, njegovi pomoćnici Aleksa Bibin iz Rejna i Milan Runić iz Žitišta, četvrti sudija Marko Popov iz Rejna, delegat susreta Radovan Umićević iz Žitišta, a kontrolor suđenja Goran Leković. U principu sve je ovde spremno za početak. Sudije su proverile mreže, čini mi se da je sve u redu. Igrači su spremni, da vidimo samo ko će imati loptu u prvom poluvremenu, dakle ekipa Rume, tačnije Slovena iz Rume, kreće sa centra prva, kod lopte je naravno kapiten i napadač Brana Ilić i u prvom poluvremenu napadač sa vaše leve na desnu stranu ekrana. Čeka se samo prvi sudijski zvižduk, kaže, nadamo se jednom dobrom i kvalitetnom meču, sad pitanje koliko će golova biti, dve dobre ekipe, upravo je susret i počeo i fudbaleri iz Rume će organizovati svoj prvi napad, kreću iz poslednje linije, lopta je kod Nenada Stojsavljevića. Kombinuju, dakle, u poslednjoj liniji, sada lopta do igrača sa brojem 6, Lazara Lukeševića, koji igra na poziciji štopera.
na desnom beku je Danilo Simić, slobodan, i on će vratno sad prvi put dobiti loptu. Tako je, vidjet ćemo za kakve taktike su odlučili jedni i drugi. Evo, lopta za Aleksandra Ignjića, ipak u poslednjem trenutku Matija Košanin izbacio loptu van igre u aut. Lopta je na levoj strani, tamo u visini kaznenog prostora. Lopta kod Nikole Radovića, levog beka domaćeg sastava. Radović ka brani Iliću. Međutim, nije uspio Ilić da vrati loptu svog levog beka, ali dobro postavljen Lukešević za kraj dobro interveniše. Pokušao je Stojisavljević. Mislim da je lopta kod Marinkovića bila. Nije uspio da gurne loptu svojim napadačima i lopta u gol autu pripada golmanu Luki Tasiću. Da imamo zašto se sada odlučili futbaleri Dinama. Luka Tasić. Ispucavanje lopta na, tamo na desnu stranu. Daleko od Pavela Čižika. Sa brojem 9. Stiže lopta do Aleksandra Radišića. Uz branu Ilića najiskusnijeg igrača Slovena. Dakle, Radišić i Lukešević su štoperi domaćeg tima. Dugačka lopta ka brani Iliću. Mislim da je offside, jeste. Podignuta zastavica pomoćnika sa ove nama bliže strane, Milana Runića iz Žitišta. Lepo je pustio da lopta stigne do brane Ilića, sve je fudbalski to odrađeno. Da vidimo sada napad Dinama. Vukašin Marković, neprecizan pas ka Vanji Đošiću. Jan Jonaš i Vanja Đošić, dva najisturenija igrača. Pančevac, bar na samom početku, po ovoj nekoj formaciji. Simić. Dobro postavljen u odbrani Nemanja Lakić-Pešić. Možda i najveće pojačanje Dinama u letnjem prelaznom roku. Ušava Ignjić samo nešto po desnoj strani, koji je u prošloj sezoni nastupao za Hajduk iz Divoša. Evo dobre lopte na levoj strani napada domaćina Marinković. Ubačena lopta u kazneni prostor. Uf, nezgodna lopta. Aleksa Kuljanin je pokušao glavom, onako praktično da lobuje golmana Luku Tasića, koji je bio onako pribran, izbacio loptu u korner i prvi korner na meču, i to za domaće. U trećem minutu, nenada da je Aleksa Kuljanin onako loptu zahvatio dobro glavom. Lopta završila u korneru. Korner sa desne strane za domaći sastav. Nije loša lopta. Odbrali se fudbaleri Dinama. Korner je izveo Dragan Perošević sa brojem 20. Evo lopta za Radovića. Radović, dobar centar šut Radovića. Pokušao je, čini mi se, broj 6. Lazar Lukešević. Glavom, neprecizno, ali dobro. Dva dobra napada domaćeg tima u nepunih minut vremena. Pokazuju za sada napadačko opredelenje ekipe Slovena. Lopta ponovo za golmana Luku Tasića. Tasić. Lopta ka Đošiću. Dobro skoko je bio Lukešević. Simić, odličan prijem. Nije uspio Aleksa Kuljanin da iznese ovu loptu napred ka korner zastavici. Bolje se snašao Ilija Klještan sa brojem 3, koji igra na poziciji levog beka u ekipi Dinama. Evo lopte za Sergeja Đošića. Sergej Đošić, lopta u sredini ka Pavelu Čižiku, a dobro intervenisao Nikola Radović, izbacio loptu u aut. Sergej Đošić izveo aut, ponovo Đošić. Kombinacija sa Vanjom Đošićem, ne znam da li su braće ili nisu, mogući da jesu. Vanja Đošić 2003. godište, Sergej Đošić čak 2006. dakle 17 godina. Ubedljivo najmlađi, čini mi se, na terenu, jeste. Klještan. Jonaš pa Sergej Đošić. Imali kornera? Ne. Poslednje loptom igrao Ilija Klještan, izbacio loptu u gol out. Tako da ostaje nakon
6 minuta igre, Sloven Dinamo 0-0. Čeka se da lopta stigne do golmana domaćih Matiju Šegavca. Još zašto se on odlučio, lopta za iskusnog Aleksandra Radišića, Radišić na levu stranu za Radovića, Radović. Pokušaj tamo da se uposli Dragan Perošević, dobro postavljena odbrana Dinama. Izgubili su sada domaću loptu. Nikolić. Oduzio mu loptu, čini mi se. Dragan Perošević. Prvi prekršaj na meču. Tek u 7. minutu, sada fer i korektna utakmica. Radišić. Bio tamo na poziciji desnog krila Radović, ali lopta je zakačila, čini mi se, Aleksu Nikolića ili Čižika koja je izašla u aut. Lopta na branu Ilića, brane Ilić. Između ostalog nekad i fudbaler i Novosadske Vojvodine i Beogradskog Partizana. Internacionalac u Grčkoj, evo prilike za dobar centar, šut. Odlično postavljen Ilija Klještan za sada, pokušaće Kuljanin, Kuljanin. Evo lopta, uš, ovo je bilo blizu, pokušao je Dragan Perošević iz teške pozicije, ali je neko od igrača... Ne, nema kornera, ja sam mislio da je korner, kako je Perošević krenuo po tu loptu, ipak je on za poslednje zahvatio na asistenciju Alekse Kuljanina u 7. minutu. Dragan Perošević, treći pokušaj domaćeg tima. Ponovo lopta za Luku Tasića. Dobar prijem lopte Vukašina Markovića. Lopta na Jonaša, ali nije stigla do njega. Ignjić. Vraća lopta nazad za Radovića. Radović, Radišić, Simić. Pritisak Sergeja Đošića. Lukešević vraća loptu do golmana Šegavca. Bonus igrači u Slovenu, broj 6 Lazar Lukešević, 18 Milivoje Marinković i 21 Aleksa Kuljanin. Što se tiče Dinama, bonusi su broj 9 Pavel Čižik, 15 David Delić i broj 17 Sergej Đošić. Šegavac, Lukešević, dugačka lopta ka Peroševiću, ali pušta to iskusni Lakić Pešić da loku tukoti Luka Tasić. Delić, uf, greška Delić, evo sada prilike za domaće. Perošević, uf, sada su iskomplikovali fudbaleri Slovena, nije se najbolje ovamo snašao Milivoje Marinković. Vukašin Marković, dosta sreće sada za Dinamo. Jonaš, tamo okružen trojicom igrača. Evo sada prilike za brzu akciju Dinamo, lopta na desnu stranu za Čižika. Čižik, ispred njega je Radović, Čižik, prevario Radovića, nije loš centar šut, ali lopta je ipak išla po zemlji, Aleksandar Radišić lagano to rešava. Eto, ozbiljne prilike za Sloven, pre nepun minut mogao je lako da se Dinamo nađe u dobroj šansi da postigne gol. Ali za sada bez pogodaka i na jednoj i na drugoj strani Marković vraća loptu nazad do svojih štopera. Pa zatim Tasić, golman, ne možda baš najbolje ispucano, dosta visoka lopta. Ignjić je probao glavom, evo lopte na desnoj strani za Kuljanina, Kuljanin. Ispred njega Klještan, prolazi Kuljanin, može da uđe u kazneni prostor. Aleksa Kuljanin, izgubio malo tu korak, na vreme se vratio Nikolić, zaustavio ga, zatim Simić. Stoji Savljević, vraća loptu za Radišića, Radišić na levu stranu za Radovića, Radović. Odmah tamo Čižik pokušava da ga zaustavi. Dupli pas sa Marinkovićem. Nije lopta uspeo da, prihvati brana Ilić. Delić. Ponovo lopta do Delića. Imali prekršaj na Delićem? Da. Ne. Lopta pripada fudbalerima Slovena.
šta je sviran moguće da kada je pao Delić, da je loptu igrao rukom, evo lopte za branu Ilića, brana Ilić, Ilić i dalje, sad već izblokiran, Ignjić, Kuljanin, ispred Kuljanina je Klještan, Kuljanin ulazi ponovo, blizu peterca, pobegla lopta, jači fore dao nek što je teo. Dobra ideja je bila, možda bi najpovoljnije po ekipu Slovena bilo da je brana Ilić uspio da se okrene kako treba i da šutne sa ivice kazanog prostora, ali dobro izblokiran. Lopta pripada fudbalerima Dinama, duel Ignjića i Nikolića, Nikolić. Evo lopta za Čižika, Čižik. I dalje Čižik, za kratko ga izblokirao Radović, Čižik, unutra su Jonaš i Sergej Đošić. Prilazi Vanja Đošić, lagana intervencija za golmana domaćeg Matiju Šegavca. Šegavac, lopta na levu stranu za Marinkovića. Marinković, brzo ide ova akcija Marinković, levo ima Ilića, Marinković i dalje Marinković. E, sada je već usporio, najgore moguće rešenje. Niti je šutirao, niti je probao da se oslobodi, došao do sudara tamo sa jednim igračem. Dinama, ostaje Marinković. Da li je to Delić ili već ko? U svakom slučaju, Marinković se pridigao. Ili je to bio Perošević, nije ni važno, sad toliko. Pridigao se igrač Dinama, moće svi da nastave meč bez ozbiljnijih povreda i naravno bez lekarske intervencije. Ostaje nakon 12,5 minuta igre skoro, bez golova. 0-0. Sportski vraća na loptu strane Slovene fudbalerima Dinama. Klještan. Ispucava to Tasić. Dobar Radišić glavom. Pa lopta stiže do Vukašina Markovića. Pokušava tamo Marinković nešto sa loptom uradi. Marinković, Radović. Evo lopta za branu Ilića, ipak lopta u autu. Poslednji igrao Vule Marković. Pušta brana Ilić da aut ubaci Radović. Lopta ponovo kod Ilića, duel dva kapitena, Ilić i Marković. Bolje se snašao Marković, smatra brana Ilić da je možda bio fauliran, ali dobro, bio je blizu tamo sudija Dragan Arsić. Procenio da nije bilo prekše. Lopta u gol autu za... Kako to popularno Pančevci vole da kažu, pančevački brzi voz. Tasić. Lopta na Jonaša. Dobro, skoku je bio Radišić. Sada faul sviran za ekipu Dinama. Košanin kod lopte. U slabu ispucanu, presekao je u loptu Kuljanin. Kuljanin pokušava prođu po desnu stranu, oduzimamo loptu Delić. Ponovo Kuljanin, dosta grešak je na jednoj i na drugoj strani, neprecizan pas. Ovamo ka Perošević u sredinu. Nije uspio loptu, ni stoji Savljević da prihvati Jonaš. Vanja Đošić do Sergeja Đošića. Đošić i Simić, sjajno se Simić našao. Lukešević za Radišića, a Radišić za Radovića. Pritisak tamo odmah Čižika na desnoj strani. Dobar Radović i dalje zadržao loptu. Može do lopte stigne Perošević, mislim da je tamo Košanin bliži lopti jeste. Tasić odmah iz prve ispucava, bit će to aut, čini mi se, bar odavde delo da će lopta izaći van igrišta. Mi smo, ne kažem, nekih 40 metara od terena, ovako na jednoj uzvišici. Nije nekad ni lako prepoznati sve igrače, ali dobro. Radović. Lopta ka brani Iliću. Ilić u duelu sa Delićem. 19 godina je stariji brana Ilić od Delića. 85. i 2004. godište. Sada faul za fudbalere Slovena. Na travi je ostao Lazar Lukešević. Lopta ka Kuljaninu.
previsoka lopta. Glava mi uspio da zakači ili zahvati kako god ko voli. Aut je za Dinamo, za Iliju Klještana. Sad dosta visoko postavljeni ofenzivni igrači ekipe Slovena. Klještan, kratko je loptu zahvatio Sergej Đošić, Simić, Kuljanin, Stojsavljević. Evo lopta za branu Ilića, brana Ilić, lopta na levu stranu za Radović, ima dosta prostora, Radović ispred ima sebe, samo Čižik, ali nije se odlučio za sada na prodor. Dobar Čižik u odbrani, sporio taj napad ekipe Slovena. Lopta vraća na do Stojsavljevića, Stojsavljević do Radišića, svi igrači jedne i druge ekipe na polovini. Dinamo osim golmana domaćih Šegavca. Simić. Hvala Boga mi. Bilo je tu kontakta, da li na ivici kaznenog prostora ili u kaznenom prostoru. Ništa nije svirao sudija, bez obzira da li je faul namestio Perošević ili iskusni Lakić-Pešić. A možda da nije bilo u pitanju Lakić-Pešić, možda bi bilo tu nešto i svirano, ali dobro. Nisam mnogo buljen ni fudbaleri Slovena. Aut je. Aut je u svakom slučaju za Sloven, ali mislim da će biti vraćena lopta timu iz Pančeva. Bar mi tako deluje, bar po postavci igrača. Da, vratio je Kuljani loptu za golmana Luku Tasića. 17 minuta tačno je prošlo, 0-0. Vukašin Marković ka Jonašu, Jonaš. Vanja Đošić, ali dobro postavljeni Simić. Simić sa Stojsavljevića, Stojsavljević do Radišića. Radišić lopta ka brani Iliću. Vukašin Marković uspio tamo dovoljno da je zahvati. Ali evo prilike. Dobra lopta. Odlično je bio postavljen Košanin na dobar centar šut Aleksandra Ignjića. Dalje napad za Sloven. Stojsavljević. Marinković. Prebačeno ponovo težiti igra na levu stranu za Radović, ali Radović nema tamo adekvatnu pomoć sa igrača po toj levoj strani. Radišić, Stojsavljević, pritisak Jonaša i Đošića, Simić, Kuljanin, u duelu sa Klještanom, lopta nije izašla napolje, Delić, Lakić-Pešić, pod pritiskom Ignjića je izbacio loptu van igre. Osam dužan broj gledalaca, pa to nekoj procena je nekih 300, bar po nama sad, ali ih ima više ili manje. Ali neka bude tako. Ignjić. Simić prolazi. Simić, dobar centar šut, ali odličan Aleksa Nikolić u odbrani. Lopta ka Jonašu, Jonaš. Jonaš i Lukešević su bili u duli, poslednji je loptom igrao Jan Jonaš. Novi aut za Sloven, Simić, Perošević, oslobodio se Nikolića, Perošević i dalje. Lopta za branu Ilića, dupli pas sa Peroševićem, puno je tu igrača u sredini, treba lopta na stranu da ide. Marinković, sporo je se ovo išlo, trebalo mnogo ranije lopta da ide na Radovića, tamo Radović, sjajan dribling Radovića, evo se prilika centar, šut Ignjić, dobro postavljeni Košanin. Vukašin Marković, brani se Dinamo za sada, pritisak domaćeg tima. Već nekoliko minuta, sada bi imali brze kontre za goste. Evo lopta za Sergeja Đošića. Sergej Đošić ipak na vreme Šegavasto ispucava do Kuljanina. Kuljanin i Klještan. Prekršaj Ilije Klještana. Sada fer i korektna utakmica. Prvi nešto jači faul, ne u smislu neke grubosti, nego onako zbog načina na koji je načinom faul. Radović. Ignjić, možda i prekršaj Delić, ali puštena prednost, zadržani su fudbaleri Slovena loptu, Aleksandar Ignjić. Udarac Ignjića, nezgodan udarac, brani Luka Tasić. Najlepši moment meča za sada, 20. minut, Aleksandar Ignjić. Znamo ga od prethodne dve sezone nastupu za Hajduk iz Divoša. Imali ste često prilike da ih gledate na YouTube kanalu Merkurik Stipa.
Hajduk iz Divoša prethodne dve sezone, ozbiljan kandidat na Vojvođanskom jugu za ulazak u Srpsku ligu. Nisu uspeli ni jednom, ni drugi put, imali su iskusnu ekipu, punu nekadašnjih superligaških igrača, ali dobro, za ovu sezonu malo promenjene ambicije i sastav tima lopta na levu stranu za Sergeja Đošića. Đošić ima priliku centrira centaršu Đošića, ali dobro postavljeni Lukešević, za sada ponovo Sergej Đošić, Jonaš. Ne, to je Vanja Đošić, imali penala, ne. Mislim da je bilo suviše teatralno, ali dobro, možda i grešim, ali tamo je bio blizu sudija Dragan Arsić. Evo sad lopta za branu Ilića, brana Ilić, da li je brži? Kod Lakić Pešić jeste, brana Ilić, udarac Ilića u bliži ugao, ali dobro je bio postavljen Luka Tasić. Imali kornera, da, korner broj 2 za Dinamo, 22. minut. Sve to bilo u 21. šut. Brane Ilića, dosta uzbuđenja, sada i na jednoj i na drugoj strani. Koren odlazi, čini mi se da izvede Dragan Perošević, ukoliko je kao u prvom, kod prvog kornera jeste broj 20. Dobio utakmica malo i na intenzitetu i na nekoj brzini, vidjet ćemo naravno, nadamo se uskoro i golujemo, što na jednoj, što na drugoj strani. Perošević, ponovo će ovo biti, ne. Da li je bio faul, ali koliko je bio, što se kaže, u mrtvom vremenu, ne u smislu mrtvom vremenu, da vreme ne ide, ukoliko je faul bio pre kornera, ponovit će se izvođenje kornera. I dalje je korner, to je isti taj korner kao od malo pre. Ponovo tamo gužu u kazanom prostoru. Perošević na prvu stativu. Raščišćava sve to, čini mi se. Da li Jonaš? Ne, Delić. Evo lopta za Brane Ilića na levoj strani. Brane Ilić. Ilić, dalje Brane Ilić, sjajan dribling Ilić. Lopta sa gol linijom paralelno išla. Kuljanin. Simić, udarac 1-0! Kakav pogodak Danila Simića. Dobra, nešto duža akcija ekipe Slovena i zasluženo vodstvo u 23. minutu. Brane Ilić je dobar deo posla uradio po levoj strani, prebacio loptu na desnu do Alekse Kuljanina koji je vratio povratnu loptu na ivicu kaznenog prostora. Danilo Simić ušao jedno metar dva po toj desnoj strani u kazneni prostor, šutirao u kontra ugao i ništa tu nije mogao da uradi do sada fenomenalni Luka Tasić. Dakle, od 23. minuta 1-0 za ekipu Slovena, zasluženo vodstvo, imali su više loptu u nogama, više prilika i od 23. minuta, kažemo, vode 1-0. Da vidimo šta će nam doneti ovaj gol. Najavljivali smo pre onog kornera da se nadamo golovima, za sada smo pogodili, nadamo se da će ih biti još. Fudbaleri Dinama krenuli sa centra. Moraće sad malo otvorenije da krenu. Ka napadu, ka golu Slovena. Sergej Đošić. Klještan. Vanja Đošić, Sergej Đošić. Evo lopte za Vanja Đošića. Vanja Đošić udarac. Prvi šut fudbalera Dinama. 24. minut. Nije bilo nešto spektakularno, ajde da upišemo čisto kao neki statistički broj. Lopta u golautu za golmana Matiju Šegavca. Lukešević Paradišić. Ponovo Radišić, Lukešević, Simić. Dugačka lopta ka Peroševiću. Tamo je Lakić Pešić, lagano vraća do golmana Tasića, Tasić. Dobro postavljeni Marinković, ali lopta stiže samo do Vukašina Markovića, Marković. Izblokiran Marković, Košanin. Nikolić. Ušava Čižik tamo, Nikolić, sporo ide taj napad i nama po toj desnoj strani, ali dobro, možda će uspeti da prođu Nikolić, nema prekršaja, Ignjić, Marinković, Ignjić, lopta na levu stranu za Radović, Radović vraća nazad za Radišića. Lopta za branu Ilića.
Lakić Pešić nazad za golmana. Tasića, Tasić. Marković. Pritisak Marinkovića, lopta za Čižika, Čižik i Radović, prekršaj Radovića. Služio se malo i rukama. Slobodan udar za fudbalere Dinama. Košanin kod lopte. Dugačka lopta na Jonaša, ali tamo dobro postavljen je Radović, sada prekršaj nad Radovićem. Dobro postavljen pomoćnik Aleksa Bibin. Odmah je podigao zastavicu. A sada lopta na levu stranu za Peroševića. Perošević u sredinu ulazi Brana Ilić, Perošević. Dobro postavljeni Košanin, to je novi korner, korner broj 3 za ekipu Slovena. Prvi put sa leve strane. Ko će otići da ga izvede? Da li Marinković, čini mi se. Sloven, ukoliko zabeleži pobedu, ostaje na prvom mestu. Sloven vajle u Srpskoj ligi, ali sjajnu igru isto kao i Železničar iz Inđije. Marinković, dobar Košanin u skoku. Imali kontre sad za Pančevce, evo lopte na levoj strani ka Sergeju Đošiću. Đošić i Simić, iskusni Simić. Lako je to rešio Brana Ilić. Ne žuri sada Brana Ilić. Kuljanin. Ušava Kuljanin kroz dvojicu da prođe, nije uspeo. Na kraju izgubio loptu, auk je za Pančevce. Ilija Klještan kod lopte. Klještan. Delić ruku mu je odigrao. Nije bilo namere, ali ga lopta jednostavno pogodila, nezgodno odskočila. Vidimo da li će neku akciju domaći da odrade. Stoji Savljević kod lopte, ipak nisu ništa želi, idu. Mira napad, Radišić. Radišić, lopta ka Brani Iliću. Nije loša ideja bila, ali omaljeni Brani Ilić, teško da imamo šanse u skoku. Čekaj da je stigao lopte u duelu sa Lukom Tasićem. Golmanom gostiju Nikolić. Marković. Vanja Đošić, nese lopta do Čižika. Budan je bio Radović. Ignjić. Stoji Savljević, izgubi loptu, nema prekršaja. Jonaš. Malo uspore napadi nama, Jonaš i dalje, na desnoj strani ima Čižika, ovo je jak pas, ali će ovo Čižik stići, hoće. Čižik. Nikolić. Uf, atraktivno je pokušao. Vanja Đošić, Jonaš. Dalje Jonaš. Uf, sada bi se tu usporeno, Klještan. Dobro postavljen Ignjić, to lako rešava Brana Ilić, imali kontre sada za domaće. Za sada Brana Ilić odustao, bilo je suviše igrača. Dinamo odbrani 3-4. A Perošević sam tamo u sredini, teško da bi bilo šta uradio. Osim neke baš najpreciznije lopte, ali nije to uvek tako lako ni izvesti. Radović, Paradišić. Pola sata igre. U Rumi 1-0 od 23. minuta za domaće. Uspeli su malo Pančevci da uspostave terensku ravnotežu nakon primljenog gola, ali dobro, možda su malo i popustili domaći. Ilić, dosta prostora po desnoj strani. Ilić, dobar star Delića. Malo se poslužio rukom, ali tamo dovoljno koliko je to dozvoljeno po mišljenju sudije Arsića. Vanja Đošić u duelu sa Ignjićem, imali faula, nečist. Starta loptu, Kuljanin. Ne prolazi paza Peroševića, iskusni Lakić Pešić je znao kako da se postavi. Simić. Gubi loptu od Kleštana, Đošić. Prekršaj Stoj Savljevića. Zakačio je po kolenu, verovatno, Vanju Đošića. No, ali dobro. 1-0 ostaje.
pridisi se mladi Vanja Đošić. Za sada sudija Arsić sve to rešava, čini mi se, bez kartona. Bar nisam vidio da je bio karton. Mislim da nije. Košanin. Delić. Lopta na levu stranu za Klještana. Klještan. Vanja Đošić ponovo tamo u špicu. Sada nema prekršaja. Sergej Đošić. Lopta ka Čižiku. Bio je tamo za svaki slučaj Radović, ali je Šegavac dobro intervenisao. Radišić. Vraća lopta za Šegavca, polako u posljednoj liniji kombinuju fudbaleri Slovena, ne žure. Radišić. Evo sad dugačke lopte ka Peroševiću, Perošević i Lakić Pešić. Perošević. Uspio da zadrži tu loptu, evo lopte za Brane Ilića, ali nema tamo u sredini nikog u ofsajdu Brana Ilić. Bio ofsajd, nije se bunio Brana Ilić, shvatio je onda sudija u pravu. Niko čak ni iz publike nije negodovo. Za sada sudijska trojka, ne računajući pomoćnog sudija, ali kažemo to kako se ove kaže, odlično obavlja svoj posao. Lakić Pešić. Nikolić kao treći štoper. Nikolić, lopta na desnu stranu ka Čižiku. Brzonogi Čižik. Dosta napada Pančevac, ide po toj desnoj strani. Marković, Marković, došao tu Marinković da pomogne. Centar šut, lopta ka Vanji Đošću, ali odlični Ignjić u odbrani. Delić, ponovo Nikolić, na desnoj strani je Marković, ne imamo šta će da se odluči da uradi. Nikolić vratio loptu nazad za Lakić Pešića. Sada ponovo lopta za Marković, ali nezgodna lopta, jedve Kašin Marković sprečio da ona ode u aut. Marinković, Brana Ilić. Perošević pokušava, Perošević i dalje. Offside, offside je ovo, jeste, nema ništa od gola. Offside jeste, čista offside pozicija. Bilo se odavde, odmah je podigao to Milan Runić. Bio je bar za pola koraka ispred odbrambenih igrača Brana Ilić. Ali dobro. Pokazatelj da i Rumljani mogu iz tih polu kontri da budu opasni. Kažu mi onako, jesmo dosta daleko od terena, ali imamo dobru poziciju, pa možemo da vidimo i te neke eventualno sumnjive situacije. I bez čekanja da sudije to odrade. Naravno, sve u smislu komentara, ne da utičemo na dešavanje na terenu. Marković. Spred njega je Marinković. Marković. Prolazi Marković, nekadaš između ostalog futbaler borca iz Sakula. Imali prekšaja? Ne. Dobar start Ignjića. Ne, to je bio Stoj Savljeć, pardon. Lakić Pešić. Klještan. Sporo ovo ide za sada što se tiče napada Dinama. Delić. Jonaš. Evo dobre lopte za Jonaša. Jonaš, jači pas nego što treba. Odlično odigrao ovo sa Vanjom Đošićem, ali nisu uspeli do kraja da sprovedu u delo ono što su naumili mladi ofanzivci ekipe Dinama. Novi gol out. Lopta za golmana Šegavca. ...35. minut igre, dakle još 10 minuta do odlaska na odmor. Od 23. minuta 1-0 za domaće. Nikolić. Sergej Đošić. Otaka Vanji Đošić, uf, ovo je prekršaj, čini mi se, ali puštena prednost za sada. Jonaš Delić. Marković, puštena je prednost, ovde definitivno bila. Marković. Njega je Marinković. Slabo centar šut. Ignjić. Brana Ilić. Umirili su malo svoj napad fudbaleri Slovena. Simić, Kuljanin. Neprecizno ka Iliću, ali borbeni Kuljanin. Ipak nije uspio da oduzme loptu Deliću. Klještan. Na levoj strani ima Đošića.
Jonaš, Sergej Đošić, lopte za leđa, Klještan u Klještan. Nema ovde prekršaja. Radišić dobro postavljen, da je lopta bila na levoj nozi odmah za šut, možda bi šutirao Klještan ovako levonog, vratno se mnogo bolje služi levom nogom nego desnom. Zato se pretpostavljam i nije odlučio na šut, nego za dribling. Marković, poslednjih nekoliko minuta Dinamo konkretniji, u smislu više ambicija da napadaju imaju Pančevci. Vanja Đošić, lopta za Markovića, ipak dobar Radović u odbrani, da li će pustiti lopta da ode u aut, da li će uspeti da dočeka, ne. Čižik. Vidimo šta je sad. Lopta u autu za Sloven iz Rume. Kod lopte Nikola Radović. Lopta ka Peroševiću, dobar Aleksa Nikolić u skoku. Klještan. Klještan. Ispred njega Igni, centraš od Klještana, ali pravu 5 metara u ruke Matiše Gavcu. Za sada se Rumljani uspešno brane. Nije bilo nekih prilika za Dinamo do sada. Jeste ta terenska inicijativa poslednjih 6-7 minuta. Tako to konstantno, ali za sada Rumljani dobri u odbrani. Marinković, Ignjić, Simić, ponovo Ignjić, Brana Ilić, Marinković, Simić, pokušavaju sada malo da umrtve igru Rumljani, nije uspeo ovu loptu stigne. Kuljanin, ona završila u gol autu za golmana Tasića. Košanin, pritisak Ilića, lopta nazad za Tasića, Tasić, Lakić Pešić. Klještan. Dobro, lopta za Jonaša, Jonaš, odmah kod njega Ignjić. Ne, to je bilo Kešević. Out, vidimo kome pripada ekipi Slovena. Mislim da ni Sergej Đošić nije bio siguran čija lopta, pa nije baš onako punom snagom krenuo ka njoj, bar mi je tako delovalo. Brana Ilić, Ignjić, Kuljanin, odličan Lakić Pešić u odbrani. Ne, to je Klještan, ipak Klještan Nikolić. Vraća loptu nazad za golmana Tasića, Tasić. Nikolić. Nekako najagilniji, čini mi se, igrač Dinama na ovom meču, bar za sada. Igra je toj poziciji zadnjeg veznog, lopta je često u njegovim nogama. Evo lopta za branu Ilića, Ilić, daleko od gola, Ilić. Izgubio je duel sa Nikolićem. Klještan će pokušati ovo da ispuca. Neseš lopta do Vanja Đošića. Stigla je do Stojsavljevića, Ignjić. Evo lopta za branu Ilića, Ilić. Desno je Perošević, znači levo je Perošević. Pokušao Ilić da zavrne loptu po zemlji u par metara od gola linije, ali sigurna intervencija Tasića. Kažem, ako u poznim igračkim godinama Brana Ilić 38, sjajno se kreće. Sergej Đošić, Delić, Klještan. Još 5 minuta do isteka regularnih 45, pa vidjet ćemo da li će biti nešto nadoknade. Ukoliko i ne bude, neće biti nikakvo iznenađenje, za sada nije bilo nekih prekida. Nikolić. Vraća lopta nazad za Košanina. Košanin, Nikolić. Čižik, Nikolić. Delić. Lopta tamo na desnu stranu ka Markoviću i Čižiku, ali dobro odbran je Radović. Sada već tamo aut blizu kaznenog prostora
domaćeg tima u Kašin Markoviću ubaciti da imamo zašto će se odlučiti. Čižik, uf, slab centar šut Čižika, bit će lopta u gol autu i pripasti golmanu Matiše Gavcu. Ekipa Slovene izgleda uspela, bar ukoliko se nešto ne promeni ovih poslednjih 4-5 minuta u prvom delu, ono što je htela, pritiskom od početka meča došla je do prednosti, posle se malo povukla, prepustila terensku inicijativu Pančevcima. Pokušala iz kontre, uspela da postigne jedan gol još, ali opravdano poništen zbog ofsajda brane Ilića. Šegavac, lopta na branu Ilića, Ilić i Pešić, dobro. Pešić za sada čini mi se, ali lopta je ipak stigla do Stojsavljevića koji je vratio loptu ponovo do golmana svog tima Šegavca. Radišić. Radišić, lopta ka Iliću, odličan uskok u Košanin. Imali malo prekršaja nad Čižikom, da. Prekršaj Radovića, više to bio nesmotren start nego neka namera, tako mi odavde deluje, naravno. U svakom slučaju slobodan udarac. E, da vidimo da li sada nešto mogu Pančevici da urade, bit će to, čini mi se, centrirana lopta tamo negde na ivicu kazanog prostora kod lopte broj 20, Vanja Đošić. Odlazi tamo i Klještan, da vidimo da li će možda on centrirati. U živom zidu je Perošević, brane Ilić, ovamo najistureniji, kod njega ostao Nikolić, tu i Delić da pomogne. Nije loša lopta, ali spora je bila. Mislim, bila je precizna, ali spora, da vidimo sad šta će biti. Tamo je gužva u kaznenom prostoru. Jonaš pokušava, Jonaš, imali penala, da! Imali penala, da! Ne zbog prekršaja nad Jonašem, nego čini mi se to je broj 13 u Kašin. Marković oboren i u 43. minutu 11-terac za goste. Kod lopte Vanja Đošić. Da vidimo šta mogu da urade fudbaleri Dinamo, pre toga bit će ukazana pomoć u Kašinu Markoviću. Nisu se bunili fudbaleri Slovena, jasno da je penal bio čist kao suza. Kažem, možda su se malo i više povukli nego što je trebalo domaći igrači. U svakom slučaju, jedan je stera zbog prekršaja nad Kašinu Markovića. Vanja Đošić namešta loptu na 11 metara. Prilika za ekipu Dinama da dođe do egala protiv Slovena u derbi meču 8. kola Srpske lige Vojvodina. Domaći od 23. minuta i pogotka Simića vode 1-0. Kod lopte Vanja Đošić, Vanja Đošić i Matija Šegavac. Čeka se sudijski znak. Vanja Đošić, kakva odbrana Matije Šegavca! U stilu rukometnog ovana, sjajno je skinuo ovaj 11-terac. U zagrlju većine njegovih saigrača ostaje 1-0 za ekipu Slovena. Po sredini gola je šutirao Vanja Đošić, ali je sjajno reagovao Matija Šegavac. Još jedno Vanja Đošić. Nema sada ovde prekršaja, ima! Da vidimo sada. Slobodan udarac sa nekih 17-18 metara. Nisu zadovoljni sada navijači Slovena. Nisu se, čini mi se, ovako više reakcije za ovaj slobodan udarac nego onaj dosuđeni penal. No dobro, još jedno Vanja Đošić, ali tu i Klještan. Da vidimo, imali popravnog iz teže pozicije za gostujući tim. Vanja Đošić, Ilija Klještan, pet igrača u živom zidu, boga mi ovde nema 9 metara, ali dobro, to smo već navikli kod naših sudija i našim mečevima koje god radimo, ne samo u ovim ligama, nego u superligaškim. Isteklo je regularni 45, Đošić, cilja, 1-1!
Kakva majstorija Vanja Đošića, iskupio se za promašeni penal i u prvu minutu nadoknade vremena Pančevci stižu do egala. 1-1. Kakav meč gledamo. Kažemo, ne možda nešto pretaran kvalitet, ali zanimljiv jeste. Domaćin bolji u prvih 25 minuta do tog vodećeg gola, posle se povukli. Pančevci su polako, strpljivo gradili svoje napade. U posljednja 2-3 minuta stigli do šanse u 43. minutu. Penal nisu iskoristili, ali u prvom minutu nadoknade vremena slobodan udarac jeste. Vanja Đošić za 1-1 i zanimljivo drugo poluvreme. Kraj prvih 45 minuta, 1-0 Simić, 23. minut. Prvi minut nadoknade Vanja Đošić, 1-1. Čujemo se i vidimo se za 15 minuta. Toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. A u časovima nevolje jedino poznata lica donose mir. Lica koje uvijek donesu spas u pravi čas. Zgrabi sreću 4 puta veću, 500 dinara odmah i do čak 300% bonusa. Sunce ti, kakav nalog! Četvrt finale i na polufinale ko će i medalje. Da, da. Mi smo tako gledali i na prethodnom evropskom, pa nam se desila Italija koju smo mogli i trebali da dobijemo, ali i oni momci igraju košarku.
Toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. A u časovima nevolje jedino poznata lica donose mir. Lica koje uvijek donesu spas u pravi čas. Zgrabi sreću 4 puta veću, 500 dinara odmah i do čak 300% bonusa. Sunce ti, kakav nalog! Četvrtfinale i na polufinale, ko će i medalje. Da, da. Mi smo tako gledali i na prethodnom evropskom, pa nam se desila Italija koju smo mogli i trebali da dobijemo, ali i oni momci igraju košarku.
Toga dana Uroš Var je na putu do kladionice naletio na najveću prepreku, svoje strastvene fanove. A u časovima nevolje jedino poznata lica donose mir. Lica koje uvijek donesu spas u pravi čas. Zgrabi sreću 4 puta veću, 500 dinara odmah i do čak 300% bonusa. Sunce ti, kakav nalog! Četvrtfinale i na polufinale, ko će i medalje. Da, da. Mi smo tako gledali i na prethodnom evropskom, pa nam se desila Italija koju smo mogli i trebali da dobijemo, ali i oni momci igraju košarku. Sportski pozdrav još jednom iz Borkovačke doline, dakle stadion u Borkovačkoj dolini u Rumi. Evo nas na početku drugog poluvremena utakmice, derbi utakmice sedmog kola. Tačnije osmog kola Srpske lige Vojvodina, Sloven Dinamo 1-1, ovako jednu pristojnu fudbalsku predstavu smo gledali. Bili smo po jedan gol na obe strane, ovako realan rezultat po onome što smo gledali u prvi 45 minuta. Domaćini jesu imali više prilika, više udaraca, ali nakon tog vodećeg gola u 23. minutu su se povukli. Dinamo je polako pleo mrežu oko gola Matija Šegavca i uspeo u prvu minutu nadoknade fenomenalnim golom Vanja Đošića da izjednači. Domaći su došli u vodstvo u 23. minutu pogotkom Simića. Spremaju se i izmene, čini mi se dve u ekipi Slovena. Mislim da ulazi u igru svakako broj 7, Vladimir Jandrić. Tako je. I vidjet ćemo koji je još jedan igrač ušao. Mislim da je u Dinamo izvršena jedna izmena, ali rešit ćemo to tokom prvih par minuta. Nastavka broj 10, Dejan Aleksić. Dakle, u ekipi Slovena, mislim da je iz igre izašao
Milivoj Marinković sa brojem 18. To je definitivno Marinković. Počelo u ovom trenutku drugo poluvreme. Vidimo kako će se odvijati nastavak meča. Aleksa Kuljanin tamo pomeren malo napred. Jandrić će igrati na toj poziciji desnog ofanzivnog, što je pokrivao Kuljanin. Ovo sam dužan još jednog igrača koji je izašao što se tiče ekipe Slovena. Nikolić, dobar start. Jandrić pokušava. Nikolić, ali borbeni Perošević mu oduzima loptu. Biće ovo žuti karton za Nikolića. Žuti karton za Nikolića, prvi žuti karton na meču. Kažem i dalje, pokušavam da vidim ko još fali od fudbalera ekipe Slovena. Vidim da li je zaista bilo izmene u gostujućem timu. Ignić, lopta na Jandrića, Jandrić glavom pokušao da upusti branu Ilića, neprecizno uhvatio loptu Luka Tasić. Moguće da u ekipi Dinama i nije bilo izmena. Dobro odbrani Radišić. Ipak je ušao Aleksej Petrović u ekipi Dinama. Kažem, pokušavam da vidim samo ko je tu još. Aleksić. Lopta ka Peroševiću. Lagana lopta za golmana Tasića. Prekšavamo na sredini terena za fudbalere Dinama. Fauliran Vanja Đošić. Lopta za Sergeja Đošića. Sada vamo dobro posredni Lakić Pešić. Podlaz lopta u gol aut. To je Savljević. Na poziciji levog beka izašao definitivno Radović. Dakle, Jandrić umjesto Radovića. Dakle, ekipa Slovena u nastavku u sastavu Šegavac, Simić, Lukešević, Ilić, to je Savljević, Radišić, Perošević, Kuljanin, Ignjić, Jandrić i Aleksić. Trener je Zoran Vasiljević. Nikolić. Neopreza Nikolić, odnosio mu loptu Kuljanin. Lopta za Aleksića. Aleksić pokušaje se upustiti Perošević. Dobro postavljanje Radišić. Ignjić. Daleko lopta od Jandrića. Tamo Klještan sa loptom. Klještan. Pokušavaju domaći po desnoj strani. Nema prekršaja. Ali dobro se nalazi Klještan. Klještan. Vanja Đošić, lopta na levu stranu za Aleksija Petrovića. Sergej Đošić je definitivno, dakle, izašao iz igre. E, sada dobro postavljena odbrana ekipe Slovena. Perošević, lopta malo iza leđa, brani Iliću. Ilić. Vratio se tu i Čižik da pomogne odbrani. Stoji Savljević, brana Ilić, lopta iza leđa. Pokušaj Kuljanina iz blokirane strane Košanina. Prvi korner u nastavku, korner broj 4 za ekipu Slovena. Dakle, za Dinamo u sastavu u nastavku Tasić, Klještan, Košanin, Čižik, Marković, Lakić, Pešić, Delić, Jonaš, Đošić i Petrović. Kod lopte Dejan Aleksić. Aleksić, dobra lopta na prvu stativu, evo prilike. Možda je mogo to i bolje Lazar Lukešević, ali tukao je preko gola glavom, 50. minut. On je prvi pripretio praktično i u prvom poluvremenu.
preko Tasića, Tasić, lopta na Jonaša. Ali dobro je postavljen Ignjić, lopta stiže do brane Ilića, sada brana Ilić na desnoj strani, dosta često menja strane brana Ilić. Prekriše vam Ilija Klještana. Kod lopte Perošević. Ipak biće centrirana lopta tu na ivicu kaznenog prostora. Simić se vraća nazad, a odlazi na skok Radišić. Svi igrači Dinama tamo pred svojim kaznenim prostorom. Aleksić i Simić kao osigurači nazad. Uf, lopta išla u peterac. Čini mi se da je opasnije, ali lagana intervencija za Tasića. Odmah centar, šut, lopta na levu stranu za Aleksija Petrovića. Petrović i Simić. Odlično Simić u odbrani. Ipak aut za Dinamo. Klještan. Jonaš. Jonaš u duelu sa Lukeševićem, došao je tu Jandrić da pomogne. Lukešević, Simić je to ispucava. Kuljanin, ali iskusni Lakić Pešić, bio je oprezan. Nema sada faula Peroševića, mislim da je sudija u pravu, Perošević. Polu kontra za domaće, Jandrić, evo lopta za Ilića, uf, kakva dobra intervencija Tasića. Čižik, neprecizno lopta stiže samo do Ignjića. Ignjić, prekršaj ovde nad Aleksandrom Ignjićem. Odlična akcija ekipe Slovena, dobar centar šuta, ali u poslednjem trenutku golman Luka Tasić intervenisao ispred brane Ilića. Radišić kod lopte. Radišić i stoji Savljević. Simić. A, više šut nego centar šut, ali lagana intervencija za golmana Luku Tasića. Tasić. Dobar skok Ignjića. Delić, lopta levu stranu za Klještana. Ušava Jonaš da dođe do lopte. Nije želeo Lukešević ništa da riziku, izbacio loptu van igre. Sa odbrana domaćeg tima bolje. Namesti se sada gledamo ravnopravnih 9 minuta nepunih igre u nastavku. 54. minut igra. 1-1. Nadamo se će biti još golova. Klještan. Za sada jedini rezultat koji imamo što se tiče Srpske lige. Rezultat sa poluvremena u Elemiru. Naftagas protiv Kabela vodi 2-0. Pogocima Savanovića i Stepanova. Kabel takođe jedan od kandidata za visok plasman. Nalazi se u vrhu tabele. Treća izmena u ekipi Slovena, ušao je Savinović, u igru izašao je broj 6 Košanin, tačnije Lukešević, pardon, jedan od bonusa. Marko Savinović sigurno standardni štoper, ali zbog pravila 3 bonusa moraju se nekad ti standardni stari igrači malo i žrtvovati, bar što se tiče prvog poluvremena. 3 izmene u Slovenu, jednu u Dinamo. Klještan sa loptom, kome baciti, da li Petroviću, ipak Jonaš, dobar prijem Jonaša, Klještan, tu je odmah Jandrić na njega izašao. Novi udar, novo izvođenje iz ugla, sa strane praktično. Za gost Nikolić, Delić,
Košanin. Delić, lopta na levu stranu za Petrovića sada. Pokušao da ga pusti Klještan. Jandrić ne uspeo da prihvati tu loptu. Brana Ilić prejako. Nezgodna lopta je bila i dalje lopta u posjedu fudbalera iz Pančeva. Nikolić, Košanin odmah ka špicu napada. Pokušao je skoka Vanja Đošića u duelu sa Stojsavljevićem. Kuljanin, dobra lopta ka Jandriću, ali smireno to Lakić-Pešić rešava. Klještan, ponovo Lakić-Pešić. Koman Tasić. Ispucana lopta prejako od napadača otišla. Šegavac. Zanimljiv dribling Matija Šegavca. Savinović, Šegavac. Simić, Savinović. Pritisak Jonaša, Simić, oslobodio se Vanja Đošića, Simić. Evo lopta za Branu Ilića, mislim da nema ofsajda ovog puta. Brana Ilić, malo jači for, Brana Ilić, sjajno zalamanje Ilić. Perošević, Perošević, sve se ovo teglo, boga mi. Perošević, evo lopta u sredinu. Na kraju rešiševa to Lakić Pešić. Zakomplikovali su ovaj napad fudbaleri iz Rume. Savinović. Radišić. Perošević vratio nazad za Radišića. Vidimo da li će ponovo sada Rumljani da stežu obruč kao prvih 20-ak minuta prvog dela. Kada su i došli u vodstvo. Delić ovo ispucao lopta ka Čižiku. Čižik i Stojsavljević, iskusni Stojsavljević. Bolje se snašao Čižika. Aleksić, Ignjić, vraća nazad za Radišića. Aleksandar Ignjić. Savinović. Simić. Lopta ka Brani Ilić, on mislim tamo Lakić Pešić najbliži. Iskusni Pešić glavom, to sigurno vraća do golmana. Tasića. Košanin. Kašin Marković za sada malo zapažen u prvom delu. U drugom nastavku, pardon, u prvom delu mnogo više sa loptom. Ostaje sada Nikolić samo na travi, da li ne znam da skočio ili šta je bilo, nisam video. Moram priznati, se više obratio pažnju gde je otišla lopta. Bio je u duelu sa Peroševićem, moguće da ga je Perošević malo zakačio prilikom doskoka. Sve će biti to sportski rešeno, aut je za Dinamo, ali će lopta biti vraćena u posed domaćeg tima. Sportski Čižik to uradio. Radišić, Pasavinović, Simić. Neprecizan pas Ignjića, nije se razumeo sa Jandrićem. Klještan, pritisak Jandrić, uspeo Klještan nekako se snađe. Dobar, čini mi se Delić. Znači, prekršen na Delićem. Nije bilo puno prekida, onako fair i korektna utakmica. U prvi 45 minuta jedan žuti karton, smo videli to u nastavku. Čini mi se da je bio u nastavku, u svakom slučaju Nikolić ga je dobio. Igrač sa brojem 5 u ekipi Dinama. Tasić. Simić dobro postavljen. Iz ofsajda ovamo izlazio Kuljanin. Aleksa Bibin je dobro to primetio, podigao zastavicu. Evo i četvrti izmen u ekipi Slovena. Očigledno, iskusni Zoran Vasiljević nije zadovoljan igrom svog tima. Izlazi broj 21, Aleksa Kuljanin. Evo ko ulazi. Da li je to Nikola Maksimović ili već neko drugi, vidjet ćemo brzo. Broj 17 jeste Nikola Maksimović. Maksimović. Ponovo došlo to u prekomponovanje u pozicije igrača ekipe Slovena. Vidjet ćemo Maksimović šta će pokrivati. Sada su čini mi se Maksimović i Ignjić na poziciji zadnjeg veznog. Brana Ilić i Perošević menjuju mesta na
najustorenijeg napadača i ofazivnog veznog igrača, po krilima su i Andrić i Aleksić. Aleksić, da vidimo, Aleksić, lopta za branu Ilića, Ilić, njega Marković, Ilić, dobro se snašao Vukašin Marković, ali lopta ipak stiže do Maksimovića. Ne, jeste ipak Maksimović. Simić, Jandrić, nije dobro primio loptu, to je iskoristio Klještan, pokušao da posli. Jonaša, ipak lopta na kraju stiže do Jonaša nakon malo karambola ili odbitka. Aut je za ekipu Slovena. ...62. minut je počeo, dakle, 17. minut nastavka. Slabiji fudbal gledamo u drugom poluvremenu nego u prvi 45 minuta, to je definitivno. Ali dobro, ima vremena da se sve to izokrene i nadamo se da hoće. Stoji Savljević, Aleksić, ispred njega Nikolić, kratko s Peroševićem, ponovo Aleksić. Vraća lopta nazad do Savinovića, Savinović. Radišić. Stoji Savljević. Aleksić. Perošević. Perošević će pokušati da probije po levoj strani. Tu je Marković u odbrani. Stoji Savljević. Radišić. Savinović, dugo tu oko kaznenog prostora i polovine ekipe Dinamo lopta ide, ali za sada bez prave ideje fudbaleri Slovena. Imali sada kontre za Dinamo. Petrović. Zaustavljen Aleksej Petrović, bio usamljen tamo, Jonaš je bio skroz daleko od njega. Aleksić, ali on sad usamljen po toj levoj strani. Vratio se u odbranu Vanja Đošić. Maksimović, evo lopta za Jandrića, Jandrić, udarac Jandrića, uff! Bilo je blizu da je išlo lopta u gol. Ništa ne bi tu mogu da uradi Tasić, lopta u gol autu, najbolja akcija u nastavku, 63. minut. Pokušaj Vladimira Jandrića, sjajna lopta Maksimovića. Da li je ovo najava boljih? Poslednjih 25 minuta u nastavku, vidjet ćemo. Od onog kornera pre gola, 2-3 minuta smo najavili gol, pogodili. Vidjet ćemo i sada da ćemo im biti te sreće. Dobar skok u Ignjić. Pa zatim Lakić Pešić glavom, nogom, pa Savinović nogom. Lopta na desnu stranu za Jandrić. Jandrić i Klještan u duelu. Jandrić, mislim da je brži od Klještana, jeste. Faul jeste, ali mislim da je van 16, jeste. Povlačenje jeste počelo ovde. Na ivici kaznenog prostora, sada domaći traže penal, ipak penal, ipak promena, ipak je penal. Kažem, povlačenje jeste počelo van kaznenog prostora, ali ovamo je pao u kaznenom prostoru Jandrić. Sudija prvo pokazao na slobodan udarac, ali na asistenciju Alekse Bibina. Dosudio penal, žuti karton i u svakom slučaju dobio Klještan. Drugi žuti karton za Pančevce. I od 64. minuta 11 terac za ekipu Slovena. Brana Ilić ima priliku da dovede domaćine u vodstvo. Drugi penal na meču, Sloven Dinamo. Brana Ilić i Luka Tasić. Biće verovatno reči oko ovog penala. Faula jeste bilo, samo opet pitanje kako se to gleda, da li je gde je započet faul, gde je sudija misli da je započet, gde je igrač pao, igrač je definitivno pao, dakle u kaznenom prostoru Vladimir Jandrić. I dalje se fudbaleri Dinama ne mire sa ovom odlukom, ali dobro. Brana Ilić i Luka Tasić. Morat će ta lopta se namesti, malo se odužila ovo izvođenje penala, kao i onog prethodnog u finišu prvog dela, koji je golman domaćih Matija Šegavac na sjajan način odbranio Vanji Đošiću.
Vidimo da li će neko dobiti žuti karton od igrača Dinama. Iskusni Lakić Pešić. Treći žuti karton za Pančevce. Brana Ilić i Luka Tasić. Da vidimo. Kažem, ovo se malo odužilo, ali dobro. Ilić i gol! Siguran udarac Brana Ilića. Pogodio je stranu Luka Tasića, ali bilo sigurno, precizno, jako. 2-1 vodi ekipa Slovena od, boga mi, 66. minuta. Boga mi, više od 2 minuta je bio ovaj prekid. 20-ak minuta do kraja meča. Nisu zadovoljni na klupi ekipe Dinama nekim odlukama, ali dobro. Sad će žuti karton dobiti neko i sa klupe Dinama, da li trener. Ili će biti upozoren, nisam siguran da li je bio žuti karton za šefa struke Dinama Dejana Paunkovića ili ne. Mislim da nije, bar za sada. Pančevci po drugi put, ne računajući one početne udarce ili u početku utakmice ili polovremenu kreću sa centra, prekršaj nad Nikolićem od strane Maksimovića. Vanja Đošić, Đošić. Zaustavljen Đošić, Simović i Aleksis Torišić javio na kraju ispucava Radišić. Košanin, pritisak Brane Ilića, Marković, Nikolić. Prekršaj nad Nikolićem od strane Maksimovića. Ka Petroviću, dobar Simić u odbrani. Klještan dosta visoko, evo lopte ponovo za Petrovića. Petrović pokuša po levoj strani, što je tamo Janis da pomogne Simiću. Petrović, ali bio usamljen, falio je pomoć sa igrača, dobar start Klještana. Evo lopte za Ilića, imali kontre sada za Sloven, za sada ne. Aleksić. Nije uspeo Brana Ilić da primi tu loptu odmah kako treba i da je prosledi možda kako žele, ali ovako, polako. Ne verujem da će ponoviti Rumljan istu grešku kao u prvom polovremenu kada su se skroz povukli i čekali šanse bukvalno iz kontri i polukontri. Posledno da će pokušati nekom aktivnom igrom da možda dođe do trećeg gola. Vidjet ćemo naravno i kakav odgovor imaju Pančevci. Savinović, Simić. Simić se slobodio Petrovića, Simić. Lopta ka Peroševiću. Perošević je uspio da prihvati tu loptu kako treba. U duelu sa Lakić Pešićem. Lopta završila van igre. Evo je te najavljene izmene u Dinamo. Izlazi broj 18. Jan Jonaš. Vidimo ko će u igru. Aleksej Petrović sad prelazi na mesto špica. Broj 7. Damjan Jambrušić u igri, umesto Jonaša. On će igrati na poziciji levo krila ili levog ofanzivnog igrača. Lakić Pešić, Nikolić, ponovo Lakić Pešić. Pritisak Peroševića, lopta vraćena za Košanina, Košanin. Delić, ponovo Košanin. Delić. Luka Tasić kod lopte. Lopta ka Jambrušiću, daleko lopta od njega, pustit će i Savinović i golman Šegava za lopta, završio gol autu, nije bilo potrebe da se nešto po znacima navoda pretrano ubijaju da stignu tu loptu. Počeo je 71. minut, Šegavac kod lopte.
Otana Jandrića. Simić, Brana Ilić, kratko za Peroševića, Perošević pa Maksimović, Maksimović vraća loptu za Radišića. Ignjić, lopta na desu stranu ka Jandriću, offside jeste. Što bi rekli, mali offside, ali offside je uvek, da li 2 cm ili 50 metara, uvek se tako gleda. Košanin, vraćana je lopta za golmana Tasića, pritisak Peroševića. Ušava Jambrušić da dođe do lopta, ali višlja njega u skoku. Za sada Ignjić, Petrović, Simić oprezan izbacio loptu van igre, Petrović, Nikolić. Kašin Marković. Stoj Savljević pa Aleksić. Prebačena lopta na desnu stranu za Simića, pritisak Jambrušića, vraćena lopta za Savinovića, Savinović, Radišić, dva iskusna štopera, tima iz Rume, Ilić. Stoj Savljević pa Radišić. Simić pogađa Jambrušića, lopta van igre. U autu. Ono što još imamo od rezultata, trenutno u Staroj Pazovi jedinstvo Ofka Bačka 0-0 i u Elimiru Naftagas Kabel 3-0. I ovde je 2-1. Danas još igra u Novim Banovcima, Omladinac i 1. maj. U Beču i u Beče je Radnički Zrenjanin. U Kuli Hajduk Tisa Adorjan i u Kikindi Ofka Kikinda Pudunavac Belgiš sutra u Šajkašu Borac Šajkaš Železničar Inđija. Jandrić pokušava da protri loptu do Ilića, ali Lakić Pešica mu izašao dosta visoko, vratio loptu do svog golmana Tasića, Tasić, Nikolić. Povukli se malo Rumljani, ali dobro. To je očekivano, vode 2-1, ali kažem, vidjet ćemo šta će nam doneti. Polako bi sada finiš meča, poslednjih 17 minuta, bar što se tiče regularnih 90 minuta, bit će sigurno par minuta nadoknade. Nikolić u prvom poluvremenu bilo nekih minut. Delić. Evo lopte za Markovića. Marković ima priliku i da primi tu loptu i da centrira. Centar šut iz prve. Dobro skoku Radišić. Delić, bolje od Stoj Savljevića, čini mi se, ili od Peroševića. Ipak posle je loptom igrao neko od igrača Dinama. Lopta u autu za Sloven. Nisu baš zadovoljni Pančevci ovom odlukom, ali bili su tamo sudije blizu. Stoj Savljević kod lopte. E, sada glavni sudija Arsić odlazi do klupe ekipe Dinama, da vidimo da li će sad biti nekog žutog kartona ili šta već. Žuti karton za šefa struke Dinama iz Pančeva, Dejana Pankovića. Četvrti žuti karton za Pančevce, računajući naravno i trenera i igrača. Stoj Savljević, Lopak Iliću, Ilić. Ipak dobro poslednji Lakić Pešić, vraćala za Tasića, Tasić. Dugačka lopta na levu stranu na Jambrušića. Odličnu skopu Ignjić, Maksimović. Evo lopta za Branilića, oslobodio se Pešića, ne sme Pešić da pravi faul, nema offside-a, Perošević. Perošević, evo prilike, Perošević 3-1. Sjajno se oslobodio golmana Tasića, ali fenomenalna lopta Brane Ilića. Majstor ostaje majstor, bez obzira na godine.
I od 75. minuta domaćin vodi 3-1. E, sada već ekipa Slovena veoma blizu pobede, veoma blizu 3 boda i ostanku na prvom mestu srpsko-ligaške tabele. Grupa Vojvodina 3-1. Perošević na asistenciju Brane Ilića. Kažemo, majstor ostaje majstor. I u 38. godini. Fudbaleri Dinama treći put kreću sa centra. Kod lopte Petrović. Isplatili su se izmene ekipi Slovena, iskusnog trenera Vasiljevića. Doneli su se sigurnost u odbrani u veznom redu, pa čak i onaj drugi gol nakon penala kada je oboren Jandrić koji je ušao u nastavku. 3-1. Nikolić. Klještan. Nikolić, lopta na desnu stranu za Markovića. Marković. Prekršaj Aleksića, biće ovo, mislim, prvi žuti karton za ekipu Slovena. Tako je pokazao sudija Arsić, dupla izmena se sprema u Dinamu, treća i četvrta ukupno. Izlazi Vanja Đošić, izlazi broj 15 Delić. David Delić i Vanja Đošić. Da vidimo ko će dobiti šansu. Da li možda Jovan Bogdanović ili neko drugi, ne. Broj 2, Lazar Milanović. I ostaće on dužan još jednog igrača. Dok ne vidimo broj, koji je broj 8. Jovan Bogdanović. Maksimović, ne prolazi pas ka Aleksiću. Dobro postavljeni Košanin, sada prekršaj Peroševića. Nad Bogdanovićem, Lakić Pešić. Bio to pas ka Jambrušiću, ali Simić je bio oprezan. Savinović kratko glavom, neće on uspeti da spase golman. Šegavac, korner broj 1, prvi korner. Dakle, za Dinamo, 4-1 u kornerima, 3-1 u golovima. Kašin Marković, centrašnog kazanje prostor. Još jedna nabačena lopta, imali penala? Ne. Savinović to raščišćava. Da li je lopta pogodila nekom u ruku od ekipe, iz ekipe Slovena, ne znamo. Nisu se pretrano bolni Pančevci. Ilić. Sjajna lopta za Maksimovića, nije uspeo Maksimović to da prihvati, da je uspeo da možda gurne ovamo na levu stranu ka Aleksiću, ko zna šta bi bilo, ali bila su već i dva igrača kod Aleksića. Nikolić, lopta na desnu stranu ka Milanoviću, dobro stoji Savljević u odbrani, Ignjić, požetovan start Bogdanovića, ipak lopta stiže do Aleksandra Ignjića, Ignjić u sredini je Jandrić, priključuje se i Brana Ilić, Ignjić, malo usporeno Ignjić, evo lopta za Jandrića, Jandrić može šutira, Jandrić udarac brani ovo, Tasić. Još jednom dobru polu kontra domaćeg tima, udarac Jandrića u 79. ajde 80. minutu. Naučili su lekciju iz prvog dela fudbaleri Slovena. Mnogo organizovanije napadaju u nastavku i posle vodstva 2-1 dali su još jedan gol. Jambrušić. Maksimović i Jambrušić. Bolje se našao Maksimović, Perošević, Ignjić, Aleksić. Dobar Aleksić u odbrani. Vraća loptu nazad za Radišića. Ulazimo za desetak sekundi u poslednjih 10 minuta ove utakmice. Jandrić. Simić. Sada nesporazum Jandrića i Simića.
Neće se tu niko ljutiti, bar što se tiče ekipe Slovena. Imaju dobar rezultat, sigurnu igru, vodstvo 3-1. Klještan nije uspio da zadrži loptu u svom posjedu. Ona napustila granicu igrališta, sada je out za domaći tim. Simić. Lopta ka Jandriću. Dobro postavljen tamo Klještan. Izbacio loptu van igre, sada out nešto bliže, nekih 15 metara bliže golu. Gostujućeg tima, tačno negde na polovini ekipe Dinama. Simić, Klještan i Andrić. Bogdanović nije uspio da zadrži tu loptu u terenu, ponovo out za Rumljane. E sad sa i ovi silni prekid idu u korist ekipe Slovena. Simić, eto, prošao je minut već sa svim ovim autima. Košanin, Klještan, lopta ka Petroviću. Dobro postavljen Savinović u odbrani. Savinović. Šegavac. Ponovo Savinović. Šegavac, malo je tamo fudbalera Dinama u napadu. Usamljeni Petrović ne može ništa da uradi, tek sada mu se priključio ostali saigrači. Radišić, Šegavac, ali kažem opet tu prošlo skoro 30 sekundi. Vreme neumitno teče. Simić i Bogdanović. Simić, Bogdanović, evo lopte za Petrovića, na levoj strani Jambrušić, Petrović. Mora je ranije da se slobodi te lopte. Maksimović mu oduzima tu loptu. Ignjić, Stojsavljević. Lopta ka Peroševiću, prejako, ali... Kažemo, vreme polako prolazi. Košanin, jednostavno, fudbaleri Dinama nemaju nikakvu ideju, bar mi se tako čini, kako da probiju odbranu Slovena i dođu bar do prilike za šut. Lakić Pešić. Klještan, Nikolić, evo sada lopta ka Jambrušiću, Jambrušić, Nikolić, Petrović, evo sada možda prilike Jambrušić, po levoj strani prolazi, tu je Simić, došao je Savinović, Jambrušić. Suviše providno je ovo bilo, bar što se tiče nekog driblinga. Bogdanović, lopta na desnu stranu do Milanovića, Milanović odmah tu. Stojsavljević, Vukašin Marković, Milanović, centar šut, pravo na logu na Radišića, Ignjić, Perošević, neće žurati Perošević. Perošević zadržao loptu. Radišić, lopta nazad za Šegavca. Savinović. Čižik tamo pokušava to preseče, ali nema pomoći njegovih saigrača, ipak pogrešio je Brana Ilić, nesporazum sa Simićem. Evo i pete, posljednje izmene u ekipi Slovena. Brana Ilić će izaći. Ko će biti novi kapitan? Stojsavljević. Aplauz za Branu Ilića. Gol za vodstvo. Asistencija za dupliranje prednosti. Aplauz za otvoreni sceni za majstora fudbala. Imamo koću igru, da li Dejan Živković, čini mi se, sa brojem 10, sad ćemo da vidimo. Ne, sa brojem 11, jeste Dejan Živković. 10 je Dejan Aleksić. Košanin, lopta do Jandrića. Nikolić, oslobodio se Jandrića. Tu je Perošević, nema prekšaja, Perošević oduzima loptu, Živković je svež. U offside-u sad više ne sme lopta da ide ka njemu. Trebao je možda Perošević tu loptu ranije da gurne, ali dobro. Stojsavljević, neprecizan centar šut, lagana lopta za Tasića. Još 5 minuta do isteka regularnih 90. A neprecizan pas Tasića ka Jambrušiću, lopta u autu. Mada ima još nekih 5 minuta da se igra i vratno par minuta nadoknada, mislim da je ovde rešeno sve.
bar tako deluje na terenu, ono što se dešava. Ali opet, u fudbalu je sve moguće. Simić, prejaka lopta za Jandrića, nije stigla do Živkovića. Petrović, Nikolić, Klještan, Jambrušić, odličan u odbrani, Savinović. Klještan kome baciti loptu, Jambrušić, ali nema tamo njegovih saigrača. Savinović je možda mogao i ovo drugačije da reši, ali dobro, nije želeo ništa da rizikuje. Čižik. Čižik i Andrić. Petrović pokušao se izbori za loptu. Milanović, šut Petrovića izblokiran od strane Stojisavljevića. Marković. Marković. Uf, nezgodan udarac Milanovića izblokiran od strane Radišića. Aleksić izbacuje loptu van igre. E, sada pritisak Pančevaca. Da vidimo da li može nešto da donese. Uspešno se zada brane Rumljani. Lakić Pešić vraća loptu za Tasića nazad. Košanin. Lakić Pešić. Ponovo bez rešenja. Daleko su linije odbrane veznog reda. Ekipe Dinama jedna od druge. Nije prošao ovaj pas Petrovića za Milanovića. Ignjić. Simić. Ponovo su uspeli fudbaleri Slovena da umire igru, da rašire linije. Radišić. Savinović. Lopta za Šegavca. Marković bolje od Aleksića, ipak lopta ostala kod Aleksića. Nikolić i Ignjić. Jambrušić. Klještan. Ponovo lopta ide nazad. A vreme prolazi, 88. minut ističe. Lakić Pešić. Bogdanović. Spred njega Ignjić i Aleksić. Marković, neprecizan pas ka Čižiku. Maksimović, Ignjić, Aleksić, ne žure sada ni fudbaleri Slovena, baš jako. Jandrić, Maksimović, ponovo lopta nazad za Savinović. Perošević, lopta ka njemu, ofsajdu Perošević. Pokušaj pasa, čini se Živkovića. Ili već koga, nije ni bitno toliko više, Vukašin Marković. Ušao sada Živković da ga stigne, evo lopta za Milanovića. Milanović i Stojisavljević. Prekršaj na Živkovića, žuti karton za Milanovića, bespotrebno. Znači ne bespotreban karton. U smislu dobijanja, bespotrebno razlog za dobijanje. Nije bilo potrebe se povlači ovako Živković. Daleko je bio od gola. 90. minut. Radišić. Ponovo Savinović. Desno je Simić. Lopta ka Peroševiću, dobar u odbrani Košanin. Lagano ovo uhvatio Tasić. Još pola minuta i onda će se igrati nadoknada vremena. Košanin. Nikolić. Ponovo Košanin. Pokušaj se upustiti na desnoj strani Milanović, tiče lopta do Milanovića, Milanović. Sam sebe prevario Milanović, nije uspio da zadrži tu loptu, da pokuša centira. Regularni 90 isteklo, 4 minute nadoknade čini mi se.
Dakle, još 4 minuta smo uživo slikom na stadionu u Rumi u Borkovačkoj dolini. Lopta u autu pripašće gostima, Klještan. Lopta za Milanovića, Milanović, ne stiže lopta do Nikolića. Odnosi ovu loptu Ignjić. Stoji Savljević, Aleksić, Savinović, Simić, ponovo Savinović. Isto sada lopta ka Jandriću, Jandrić i Klješta, nema prekršaja, Košanin. Neprecizan pas ka Petroviću, lopta za Savinovića. Slabo ispucana lopta, ipak Radišić, Ignjić, suviše iskusna ekipa Slovena. Da ovo ne bi mirno privela kraju kao što je radio poslednjih desetak minuta. Simić kod lopte, ipak će ostaviti da taj slobodan udarac izvede Savinović. Savinović. Klještan tamo ispred Jandrića. Dobro postavljeni. Radišić izbacio loptu van igre. Ponovo aut za Klještana. Polako i publika napušta teren, ne nezadovoljna naravno igrom i rezultatom, većine ovde navijača Slovena iz Rume, nego jednostavno sve ovde rešeno, kao što smo i najavili tamo negde u 85. minutu, ne pocenjujući ni jedne, ni druge, ni ne precenjujući ni jedne, ni druge, ali jednostavno dešavanja na terenu su bila takva da se moglo ovo i predvideti, da će se ovako otprilike završiti, ne samo pobedom ekipe Slovena, nego jednostavno Dinamo nije imao rešenja kako da ozbiljnije ugrozi gol Šegavca u nastavku meča, pogotovo u zadnjih 15 minuta nakon onog primljenog trećeg gola. Perošević, ostaje tamo jedan igrač Dinama, Slovena tačnije, vani igre. Perošević, pridigao se Živković. Perošević vraća loptu za Savinovića, Savinović za Šegavca. Mislim da ovde samo još sudija Arsi zna koliko će se igrati, kad god da svira. Kraj, ništa neće pogrešiti. Pokušaj se upusti Andrić po desnoj strani, prejak od strane Simića. Lopta za golmana Arsića. Lopta ka Petroviću, Petrović i Savinović. Petrović, mogu li sada možda Pančevici do još jednog gola? Petrović, ali dobro odbrani Simić. Tamo je Savinović ostao na travi, Jandrić. Verovatno malo onako na iskustvo, odugovlačenje vremena, nadamo se da je to u pitanju. Da nije dobio neki udarac od Petrovića, nije mi tako delovalo, ali to bi bilo to. Dakle, zaslužena pobeda ekipe Slovena. Dragan Arsić u ovom trenutku je označio kraj meča u derbi meču 8. kola Srpske lige, grupa Vojvodina, Sloven 3, Dinamo 1. Sloven ostaje na prvom mestu s 18 bodova, Dinamo ostaje u vrhu sa 15. 1-0, 23. minut Simić na asistenciju Kuljanina, u 43. minutu penal Đorđa, Vanje Đošića odbranio golman Šegavac, u 45. minutu, znači u prvom minutu nadoknade sjajan gol Vanje Đošića i slobodnog udarca za 1-1. U nastavku penal za domaću u 64. strelacu, iz penala u 66. Brana Ilić i u 75. minutu iz kontre na asistenciju Brana Ilića. Perošević je postigao konačnih Sloven 3, Dinamo 1. Nadamo se da ste uživali u ovom meču koju je za vas odabrala kompanija Merkur, naravno radionica Merkur i brand Merkur X-Tip na YouTube kanalu Merkur X-Tipa. To bi bilo sve što se tiče ove nedelje. Čujemo se i vidimo se narednog vikenda sa nekih od terena širom Srbije. Pozdrav od ekipe koja je radila ovaj susret za vas.